da upoznamo naše sadašnje paneliste za panel 13, gdje ćemo govoriti o investicijama i financijama na distancijama s Sandrine Višća. Ona je predstavnica Evropske investicione banke za Bosnu i Hercegovinu i Crnu Goru. Matko Marohnić, menadžer za projekte, Horvat HTL, koji vodi sektor za turizam, Nina Pobrić, koja vodi sektor za promociju investicija iz Agencije za promociju stranih investicija, Mirza Karić, izvršni menadžer Dubos Consulting. Da opet pozdravimo Jana Taylora, moderatora naše sadašnje sesije koji nam dolazi iz Travel Weeklya i glavni urednik. Hvala lijepo. Ova sesija se naslanja i upotpunjuje sesiju prije kafe pauze, a sada ćemo se konkretno fokusirati na Bosnu i Hercegovinu. Na neki način sam možda izdvojen, možda zbog mikrofona, ali nadam se da ćemo svi biti na istom fonu. Sandrine, da počnemo od vas. Vrlo kratko, uloga Evropske investicione banke, šta ona radi u Bosni i Hercegovini i regiji. Hvala puno, Jene, dame i gospodo. Dobar dan, zadovoljstvo mi je da budem na današnjem panelu. I zadovoljstvo mi je da vas informišem o tome šta Evropska investiciona banka radi u regionu, posebno u Bosni i Hercegovini. Evropska investiciona banka je dio Evropske unije. Mi smo najveća multilateralna finansijska institucija koja obezbeđuje sredstva finansijska. Imamo 27 zemalja članica kao naše dioničare. Zajedno radimo sa delegacijama Evropske unije u zemljama u regiji. Usklađujemo naše aktivnosti sa ciljevima evropske politike. Radimo u tom smislu, kao što sam rekla, sa delegacijama Evropske unije. Projekti koje finansira Evropska investiciona banka moraju se provoditi u skladu sa standardima i zahtjevima Evropske unije. Recimo, svako tijelo koje radi realizaciju projekta mora da poštuje standarde zaštite okoliša i društva da bi se ispoštovala ljudska prava i prava zaštite životne sredine u svakom projektu. Na Zapadnom Balkanu smo uložili 10 miliona eura od 2010. godine. Podrška je išla u pravcu modernizacije infrastrukture, poboljšanje standarda života građana regije također. Što se tiče Bosne i Hercegovine, finansirali smo oko 3,5 milijarde eura do sada. 1977. Od tada smo prisutni ovdje. Bilo bi dobro da znamo nešto više o investicijama u zadnjih nekoliko godina, pogotovo u segmentu putovanja i turizma. Što se tiče sektora turizma, direktno ne finansiramo projekte turističkog karaktera. Više je to portofolio lokalnih banaka koje onda finansiraju male i srednja preduzeća. Indirektno finansiramo velike infrastrukturne projekte poput koridora 5C koji spaja sjeverni sa južnim dijelom BiH i dalje se nadovezuje na mrežu puteva u Hrvatske, radimo modernizaciju, obnovu cestovne mreže, što mislim da indirektno utiče i doprinosi razvoju turizma. Dakle, sjever isto koridor 5C, pretpostavljam da je to najznačajniji projekat, vrlo opsežan, infrastrukturni, zahtjevan
i vi ste ti koji obezbeđuju naravno sredstva za to, ali možete dati i zajmove za mala i srednja preduzeća. Da, to je tačno. Najmanji iznos koji finansiramo je 20 miliona eura, recimo za projekat koji košta 40 miliona, dakle mi finansiramo 50% kao banka. Da, opet govorimo o velikim projektima. Uglavnom radite kroz državni nivo, kroz vladu, je li to jednostavno u BiH imajući u vidu političku situaciju, koliko se to odražava na vaš rad? Dobro ste to pomenuli, kao banka, osim lokalnih banaka s kojima sarađujemo, što se tiče infrastrukturnih projekata, radimo sa državnim nivom, onda se to preliva na nivo entiteta, odnosno kantona. To znači da prosto naše projekte su takve vrste, nacionalni, idu za državu, moraju biti odobreni na sjednicama vijeća ministara, predsjedništva BiH, da bi onda išlo se u dalje korake i realizaciju, pa ako samo uzmete u obzir taj prvi korak, prilično je složeno. Da, u stvari ono što govorite, postupak odobravanja je prilično složen, jeste. Marko, da čujemo od vas nešto više. Prethodna sesija, vaš kolega je pričao o vašem prisustvu u regiji. Koji su prioriteti za privlačenje investicija? Ja ne bih rekao da to važi samo za Bosnu i Hercegovinu, već i šire, barem s našeg stanovišta, prvi, nulti prioritet, preduslov, jeste strategija. Šta se očekuje, šta će se dešavati za 20-30 godina? Znači, vrlo jasna slika sa strane vlasti, koji su prioriteti za ulaganja. Recimo, dio smo skoro svih velikih strateških infrastrukturnih projekata u Crnoj Gori, u Albaniji, da ne pominjem Srbiju, u Hrvatskoj također. Ono što je uvijek važno jeste biti precizan i jasan, imati jasnu sliku, imati jasnu platformu, jer u takvoj situaciji onda možete računati s tim da možete biti proaktivni, da možete da utvrdite projekte koji su potrebni, koji će biti od najveće koristi za poslovnu zajednicu, ali posebno za lokalnu zajednicu i tako dalje. Što se mene tiče, prvi prioritet jeste sistem, jasnost postupaka. Jel vidite tu jasnu viziju, jasnu strategiju i ovdje? Pitate me za BiH. Ne, donedavno ne. Nadamo se da će ovaj projekat doprinijeti poboljšanju situacije u BiH. Tržište je vrlo, znate, iskreno. Kad razgovarate sa ljudima sa tržišta, saznate svašta nešto, znate kakva je realna slika i stvarna situacija. Potencijali su tu, resursi su tu, iskustva koja se nude posjetiocima su nevjerovatna. BiH je toliko bogata tim stvarima i uvijek se može naći i u BiH i u regiji neka skrivena blaga, neka mjesta koja još nisu otkrivena. Ali trebaju druge stvari da se iskristališu. Šta mislite? Pomenuo sam sistem, logistika, logika, stvari kako se odvijaju, gdje želite da idete, kojim putem, šta očekujete i slično. Nina, da vas pitam, ako možete da sa vašeg stanovišta nam objasnite šta BiH radi po tom pitanju investicija. Agencija za promociju stranih investicija je glavno tijelo vlasti u BiH za promociju investicija. Samo premanjite mikrofon da se čujemo. Pružamo različite usluge potencijalnim investitorima, informacije različite o raspoloživim projektima, o taksama, o porezima, organizujemo isto tako i posjete terenu, nakon investicije imamo propratne usluge, bilo šta što se identifikuje kao problem, tu smo da rješavamo zajedno sa investitorima. Mi u agenciji imamo predstavnike svih nivoa vlasti u BiH, uvijek je konsultujemo, uvijek su tu da bi mogli ono što radimo da se radi na svim nivoima. Radimo, dakle,
promociju ne samo za sektor turizma, već i za druge atraktivne, automobilski, poljoprivredni i slično. Da li onda se slažete sa Sandrinom vezano za koliko je vrijeme potrebno da se dobiju sve saglasnosti i odobrenja? Slažem se, prema našem iskustvu, složenost u BiH koja postoji i pravno, formalno, gledano i slično, jeste problem za investitore. Međutim, mi kao agencija vodimo investitore kroz cijeli proces, posebno u sektorima koji su sami posebice specifični, energetika, turizam. Znamo da imamo ograničene političke, manevarske prostore, vrlo su svjesni toga, a to informišemo isto tako i investitore. Trudimo se da uvijek radimo za dobrobit promocije i dobrog ugleda BiH. Što se tiče investicija nivoa razvoja, mi imamo, znate, konkurente širom svijeta. Ono što je problem sa Bosnom i Hercegovinom jeste što nemamo finansijskih resursa da sistematski promovišemo državu, nastupimo prema investitorima i onda nam je teško da izgradimo i održimo jedan pozitivan ugled. Dakle, ograničene resurse i vi imate, i BiH i agencija. Za nas je vrlo važno da svaka lokalna zajednica, svaki kanton, svaki entitet sam sebe promovira, jer imaju i tijela za to, jer su dio Bosne i Hercegovine. Ono što nam nedostaje jeste sistematski pristup da svi zajednički radimo u istom pravcu promocije zemlje, jer na kraju krajeva svi će ulažiti u BiH, ne u jedan ili drugi entitet samo. Tako da je zato bitno da sistematski, zajednički radimo na promociji. Dakle, sistematski pristup je nešto što vam nedostaje, strateška vizija, Marko pomenuo, i to nedostaje. Pa, u stvari, nemamo političke volje da se na državnom nivou radi zajednički. Mi imamo entitetske strategije za turizam, USAID-ov turizam projekat je podržao ministarstva na entitetskom nivou da se napravi ova strategija razvoja turizma. Trenutno sada rade na pripremi planova provedbe strategije, ali za sve nas bi bilo mnogo lakše, bili bismo mnogo efikasnije ukoliko bismo na državnom nivou imali jednu strategiju razvoja turizma, strategiju promocije i privlačenja stranih investicija. To važi i za druge sektore, s obzirom da nemamo tako nešto na državnom nivou, pogotovo ne za investicije. Vratit ćemo se tome nešto kasnije, ali Mirzu da pitam, želim čuti od vas par stvari, ali vrlo brzo da nam kažete šta vaša kompanija radi. Dakle, Dubos je kompanija koja se bavi upravljanjem projekata, koja je osnovan 2008. godine. Očigledno imamo vrlo mnogo iskustva u razvoju poslovanja, tehničkoj pomoći, kao i upravljanju projektima, kako u regiji, tako i u zemlji. Imamo vrlo motivirano osoblje koje može obslužiti vrlo kompleksne projekte ovdje i u regiji. Također imamo i mrežu međunarodnih eksperata i konsultanata, što nam zapravo omogućava da ih rasporedimo kao ljude koji najviše odgovaraju određenim projektima za koje apliciramo. U posljednjih 6 godina imali smo klijente iz Sjedinjenih Država, Irske, Norveške, širom Europe. I neki od projekata koji smo implementirali u ovom periodu su zapravo prepoznali kao najbolja investicija i najbolji razvojni projekti u zemlji od strane FIPE, ali i od vijeća stranih investitora, dakle, na čijem čelu je Sanja, koja je bila također partner u ovim projektima. Mina je također rekla da ne postoji volja na državnom nivou da se radi na direktnim stranim investicijama. Da li i vi to vidite? Zapravo, to je tačno. Ja bih rekao da sve ovo što smo do sada čuli u potpunosti tačno. Dakle,
Privatni sektor je taj koji bi trebao raditi promociju, preuzeti inicijativu kako bi se radilo na razvoju, jer zapravo nam nedostaje ta državna platforma u okviru koju ćemo promovirati investicije općenito, tako da privatni sektor ovdje u BiH i regiju i u regiji na svijetu je uvijek inicijator, mi uvijek nešto pokrećemo. Međutim, ono što je ovdje problem je vrijeme. Zapravo, posljednjih 30 godina smo stagnirali i zapravo to nam očigledno nije bilo dovoljno da uradimo neki konkretan napredak. Uradili smo nešto, dali smo zadovoljni s onim što je vlada uradila, nismo zadovoljni, ne mnogo, moglo mnogo više, ali ukoliko udružimo snage, i dosta smo sarađivali na jako velikom broju projekata, mislim da cijela zemlja i svi poslovni subjekti bi bili zapravo mnogo uspješniji. Dakle, nije bilo dovoljno vremena, rekli ste. To je tačno, ali Albanija čak nema zapravo ništa više vremena nego što to ima Bosna i Hercegovina ili Hrvatska. Tako da zapravo to ne objašnjava razliku u nivou investicija i razvoja. Mogu objasniti politička nestabilnost. I jako čudan ustav koji imamo u zemlji sa ljudima koji nisu sposobni da zapravo obave najbolji posao sa svojih pozicija na kojima se nalaze, čini zapravo najveće prepreke u zemlju. Dakle, to je nešto što oni nemaju u Albaniji, u Hrvatskoj, u Francuskoj, u bilo kojoj drugoj zemlji. Sjedinjene Države to nemaju, Ujedinjeno Kraljevstvo to također nema. Dakle, to jeste objektivna prepreka. Dakle, ako sam ja investitor i ako imam kompaniju za upravljanje projektima, meni je lako reći da ništa ne funkcioniše, vlada ne radi posao kako treba. Dakle, ako bi oni radili bolji posao, mi bismo bili bolji, međutim, to nije tačno. Također je i moja odgovornost da odradim svoj dio posla kako treba. Također je odgovornost stranih investitora da sarađuju među sobom na ovom tržištu, tako da mislim da nije toliko loše. Ja ne bih rekao zapravo da je Ujedinjeno Kraljevstvo jedan dobar primjer lokalne koherentnosti. Evo, samo zapravo želim se nadovezati na ovo što smo rekli. Prema našem programu mi smo zapravo posjetili 600 kompanija koje imaju strani kapital u Bosni i Hercegovini i ono što se mora istaći je da više od 90% tih kompanija su zadovoljne sa poslovnim rezultatima, a više od 65% zapravo su najavili nove investicije. To je zapravo poruka koju moramo proširiti u inostranstvo, da postojeći investitori su zadovoljni sa svojom profitabilnošću. Naravno, s druge strane, moramo poboljšati poslovno okruženje, ali one su zadovoljni. To je ono što moramo iskoristiti za naše promotivne aktivnosti, uprkos svim problemima koje smo pomenuli. Dakle, postoje političke prepreke, međutim, još uvijek možete raditi uprkos, a ne zbog njih. Dakle, Sandirina, vi ste također... Vlasništvo nad zemljom. Također ste pomenuli problem vlasništva nad zemljom. Da, rekla sam da radimo na velikim infrastrukturnim zemljama. Mi zapravo, ako želite izgraditi novu infrastrukturu, onda promoter mora zapravo da se rješava pitanje eksproprijacije. Morate imati odgovarajuću dokumentaciju po pitanju vlasništva nad zemljom, što nije uvijek slučaj i to je uvijek zapravo teško i odgađa projekte. Dakle, a osim ne možemo rješavati žalbe koje nam pristižu i ljudima je dosta tih stvari. Također imamo gomilu dokumentacije koju investitor mora popuniti.
I ukoliko imamo recimo jednu poteškoću, ne možemo nastaviti dalje s projektom. Dakle, to uzrokuje odgode u projektu. Također, rekli ste da je ceste i puteve su problem. Imate ovaj veliki projekat sa koridorom 5C. Međutim, općenito govoreći o cestovnom prevozu, ljude su pominjale da postoje određeni problemi. Da, radili smo također na obnovi cesta u federaciji. I jedan projekat smo završili prošle godine. Možda ste išli ovim putem do Stoca i ljudi su zapravo bili zadovoljni što je bio dio projekta. Mislim da je to jako bitno, pored ovog projekta koridora 5C. I svi znamo da je BiH zaista prelijepa zemlja, a mi zaista svakog vikenda jedva čekamo da odemo u neko drugo mjesto i posjetimo ga. Međutim, teško je putovati putevima i cestama i to može biti prepreka za turizam. Koridor 5C bi trebao, nadamo se, biti završen do 2030. godine i onda će to također poboljšati uslove u turizmu. Dakle, taj projekat se završava 2030. godine. Michael, rekli ste da zapravo među investitorima postoji negativan imidž o zemlji. Zašto je to tako? Zapravo, svega je tu pomalo, sve ovo o čemu smo pričali, zapravo čini tu vrstu percepcije. Ta percepcija se može promijeniti to brzo uz neke velike projekte, čak i neke manje projekte. To se sasvim sigurno može promijeniti. Vraćamo se na političku situaciju, dakle ne moram to ponavljati kakva je situacija, ali na primjer ono što vidimo na tržištu je da najuspješnije destinacije ili države koje imaju investicije koje izvlače najveću korist iz sektora turizma su one zapravo koje su razvijene zajedno sa investitorima. Dakle, investitor želi svoj novac natrag i taj interes uvijek se ne poklapa sa općim javnim interesom, tako da moramo osigurati da jedna i druga strana budu zadovoljna kako bismo izvukli korist. Ispričat ću vam jednu anegdotu, imali smo jedan veliki projekat i sve se zapravo radilo se o velikom infrastrukturnom projektu, ceste, marine, luke, dakle to je nešto što se mora dogoditi. Imali smo dakle takav jedan projekat u Južnoj Albaniji prije 5-6 godina i govorili smo sa jednim od vodećim BMC-ova, dakle, koji su željeli ići na planinarenje 10 do 15 dana. Dakle, tu su dolazili su razni ljudi iz Novog Zelanda, Kanade, Amerike i tako dalje. I onda smo ih pitali šta biste vi uradili kada biste bili u situaciji da ovo sve razjede. Oni su rekli ništa. Dakle, nemojte dirati planine, to su nam rekli. One su savršene onakve kakve jesu, jer iz njihove perspektive, dakle, oni zapravo ne žele da se promijeni krajolik ili klima. On je sasvim zadovoljan planinama kakve jesu. Dakle, ako imate sistem organizacije za upravljanje destinacijom, ne mora to biti samo teška infrastruktura. Možete raditi s njima na kapacitetima, izgradnji kapaciteta i tu možete uraditi mnogo. I to su stečena iskustva sa terenskih putovanja, tako da ima mnogo područja koje morate uzeti u obzir. Tako da je također jedan još važan segment su mala i srednja preduzeća, jer su one zapravo eksperti koji znaju šta se dešava na tržištu i trebamo ih slušati i uzeti njihove savjete u obzir. Dakle, Mirza, mogu li se ponovo vratiti vama? Kad smo ranije razgovarali, rekli ste da je najveći izazov, dakle, nije novac, nije nedostatak novca, nije nedostatak tehničke ekspertize. Dakle, šta je najveći izazov prema vašem mišljenju? Najveći izazov, po mom mišljenju, iz našeg iskustva je definitivno to da mnogo ljudi, kao i lokalni investitori, ne vjeruju u turizam. Što je razlog tome? To je zapravo politička nestabilnost i ono što vide svaki dan. Jučer sam vidio jednu prezentaciju koja je govorila o učinku aerodroma u regiji. Način na koji su upoređeni ti podaci nisu bili baš ohrabrujući.
Dakle, i ako će investitori zasnivati svoje investicije na tim podacima, onda će zapravo pomisliti da je sve užasno u ovoj regiji, što zapravo i nije tačno. Tako da lokalni investitori ne trebaju dodatna sredstva. Dakle, kad oni ulažu, oni zapravo prave ulaganja u gostoprimstvo i porede to s trgovinom. Tako da obrt novca u trgovini je jako brz, dok u ugostiteljstvu to traje neki 60, 70, 80 godina. Ono što ne razumiju u toj jednačini je da je vrijednost imovine nakon 15, 16, 17 godina će se udvostručiti ili utrostručiti u odnosu na period prije 15 ili 16 godina. Pored toga, kada ulažemo u ugostiteljstvo, mi zapravo stvaramo jedno mjesto susreta u tom području. Dakle, to mjesto će biti prepoznato i iskorišteno od cijele lokalne zajednice, ne samo od turista međunarodnih ili lokalnih, već od cijele zajednice. Dakle, oni shvataju da ulaganje u turizam i industriju ugostiteljstva će im donijeti dugoročne koristi, kada će se zapravo sve promijeniti. U ovom trenutku imali smo velike investitore u ovaj sektor koji su dolazili zapravo sa Bliskog istoka, jer oni vide ono što mi ne vidimo. Mi ne vidimo da nam dolaze investitore sa zapada, što je po meni grozno. Dakle, ja sam razgovarao s predstavnicima USAID-a da zapravo pokušaju da dovedu investitore iz Sjedinjenih Država koji će investirati u sektor turizma i ugostiteljstva. Dakle, to je način na koji možemo sarađivati. Financijska sredstva nisu ta koja toliko nedostaju. Ekspertiza je također tu, međutim, povjerenje je ono što nedostaje. Tako da ako svi počnemo promovirati uspješne projekte, kao što je već pomenuto, imaju 600 uspješnih projekata, to znači da će naši lokalni investitori početi investirati vlastiti novac u sektoru ugostiteljstva ili bilo koji drugi sektor koji im je u interesu. Dakle, Michael, da li vi smatrate da povjerenja nedostaje? Da. Dakle, najbolje je da pogledamo uspješne priče, da učimo iz njih, ne samo da govorimo ovo je nevalja, naravno uvijek će biti negativni stvari koje negativno utiču na tržište. Dakle, nije tačno da je sve loše. Slažem se u najvećem dijelu. Nena, vidite li vi povjerenje kao problematično? S naše tačke gledišta mislimo da možemo se poboljšati i privući više investitora u turistički sektor tako što ćemo zapravo unaprijediti znanje investitora kako da pripreme projekte, tako što ćemo raditi studije izvodljivosti i slične studije. Pored toga, u našoj bazi podataka također imamo projekte saradnje između javnog i privatnog sektora po pitanju izgradnje parkova prirode i drugih projekata. Dakle, međutim, nedostatak poznavanja javno-privatnog partnerstva je također problematičan. Prije par godina je jedan USAID-deo projekat predstavio Bijelu knjigu. Oni trenutno rade sa nekoliko gradova i općine o tome kako da pripreme projekte, šta je trenutno okruženje, šta je potrebno promijeniti. Počeli su s malim projektima, ali nadam se da će u zapravo narednom periodu biti veći interese za ovakvim projektima između javnog i privatnog u javnom privatnom partnerstvu u Bosni i Hercegovini. Samo kratko da kažem nešto što smo govorili o investitorima. Dakle, imamo jako mnogo privatnih investitora. Međutim, problem je što oni dolaze sa jako starim studijima ili te studije uopšte ne postoje, tako da su oni voljni da se dođu na tržište, ali nemaju zapravo prave informacije o tome.
Dakle, potrebno je i stručno znanje u datoj oblasti. Da nešto pojasnim, Evropska investiciona banka, da li samo radi sa državnim nivom i omogućavam ulaganje preko lokalnih banaka? Da li sarađujete sa investitorima sa Bliskog istoka? Da. Dogod projekat ispunjava sve zahtjeve, onda da. Podržavamo privatni sektor, ali samo ukoliko je veliki projekat i ispunjava sve naše uslove, ide to 50-50% finansiranje. Dakle, radite u partnerstvu. Pomenuli smo uspješne priče, da ih se brzo dotaknete, svako od vas, vjerovatno ima više, ali da istaknete jednu. Mirza, Sarajevski aerodrom, pomenuli ste, koji nije priča, jedna uspješna priča, ali vi imate drugačiji pogled, pa baš i nemam. Znate, 1,5 miliona je kapacitet, 1,2 je realno, 6 miliona Beograd, 3 zarez nešto miliona opslužuju. E sad kad poredimo te brojke, ko je uspješniji, Beogradski ili Sarajevski aerodrom, zato sam malo prije rekao da brojke možda nisu odraze i stvarnosti i tumače se možda sa ne na pravi način, ali opet ne moramo sad ulaziti u to. Ali ako govorite o uspjehu, vrlo je važno da investitori razmišljaju o ulaganju u Bosni i Hercegovini i da u tom razmišljaju imaju mogućnost da imaju odgovarajućeg partnera. Znate, imamo ljude sa Bliskog istoka koji dođu, šetaju u Krozgradu, poznaju nekoga na kafi u restoranu, no i s njima krenu u posao, krenu da ulažu, a vrlo često se dešava i da ti projekti ne uspiju. Naši projekti su svi vrlo uspješni jer uvijek postoji rad iza toga, imamo odličnu saradnju sa svima, uključujući i kolege iz Međunarodne financijske korporacije, iz USAID-a, svih drugih lokalnih zainteresiranih aktera. Znate, kao što sam rekao, ako napravim portofolio i sve vam pružim informacije, uspjeh je zagarantovan. Svi klimate glavom, investitorima su potrebni dobri partneri. Evropska investiciona banka bi u tom smislu mogla i da savjetuje investitore dobrim partnerima. Matko, stvari se polako poboljšavaju, ali i dalje imate investitore koji dolaze i ne mogu iznaći, znači, razlog zašto moraju to i to da odrade, da ispune, da ulože svoje sredstva. Ali na kraju sve se svodi na to da projekat mora biti provjeren, mora biti istestiran, mora biti izanaliziran, da li je to stvarno nešto što je provodivo ili ne, i onda možemo pričati o uspjehu. U ovom regionu imate ljude koji imaju određena sredstva i koja ulažu u hotelijerstvo, u ugostiteljstvo, a nisu nužno iz tog sektora. A svi znate, mi jesmo hrabri, ali i ego nam je isto tako veliki. Ali da se vratim na priču, jednu uspješnu priču. Projekat u Trebinju. Većina ljudi, lokalaca, će znati o čemu pričam. Herceg kuća, brand lokalnih poljoprivrednih proizvoda, i onda smo im pomogli da se uspostavi cijeli lanac nadbijevanja. Dakle, od polja, od bašti do krajnje distribucije. E onda šta se desilo? Opštinske vlasti su shvatile da više niko ne živi na selima, sve više i više idu ljudi koji su znali kako da obrađuju zemlju, sada ih nema, i onda su oni očije zemlje bolje brendiralo i pozicioniralo. To sve više vidimo i u zemljama zapadne Evrope, jedan pristup od dna ka vrhu, gdje se radi sa ljudima koji imaju to znanje, neko decenijsko, stogodišnje uzgoja stoke, obrade zemlje, čega god. Ta podrška javnog sektora je jako bitna, da isprate takve projekte. Vjerujem da imate
i druge uspješne priče, Koridor 5C, ali ne možemo, nema dovoljno vremena da ulazimo u sve pojedinosti. Zadnje pitanje za sve vas, počevši od Sandrine. Koji je glavni prioritet ili više njih da se privuče više investicija, više finansijskih sredstava? Kao što sam na početku rekla, Evropska investiciona banka prati ciljeve Evropske unije, što znači da mi finansiramo dobre projekte transicione ka tom cilju. Radimo i nekoliko projekata vjetroparkova. Ima potencijala u rudarstvu, to će se nešto morati odraditi. Prioritet je da se obezbijedi dobro upravljanje projektom, da se ljudi informišu, obuče, educiraju. Zelena tranzicija je prioritet za vas. Nina, šta biste vi rekli da su prioriteti? Pa u zaključku rekla bih da je za nas vrlo važno da unapređujemo poslovno okruženje, pojednostavljujemo procedure za investitore i proaktivno se ponašamo na svim nivoima vlasti, da informišemo druge da postoje sve te različite mogućnosti ovdje u Bosni i Hercegovini. Znači, promocija mogućnosti. Matko, što biste vi rekli? Osim strateške vizije sistema, trebamo biti operativni, treba educirati o projektima, da se zna koji su projekti izvodljivi, koji nisu, treba biti svjesno ograničenja, možda neka investicija nije u pravo vrijeme krenuta u realizaciju, možda nema dovoljno osnova, treba sačekati neko vrijeme da završi na tome. Mirza, da čujemo od vas, koji prioritet ili prioriteti i da li vidite ove prepreke da će biti uklonjene? Ništa se ne dešava preko noći, naravno, to je potrebno je vrijeme, potrebno je naravno imati i biti pozitivan, a onda će uspjeh doći. Zahvalimo se svima, Matko, Sandrina, Nina, Mirza.